Rebalans budžeta će biti tema Skupštine 12. marta. Kao što smo već navikli u proteklih nekoliko godina, početkom marta, krajem februara, negde u to vreme imamo rebalans budžeta da bi višak sredstava koje smo ostvarili u toku prošle godine rasporedili na pozicije da bi što je moguće pre raspisali javne nabavke i da što je moguće pre krenemo da realizujemo te projekte. Znači, nećemo negde oko, ne držite me sad tačno za brojku, ali negde oko 400 miliona dodatnih para rasporediti. To su prenešena sredstva, neraspoređena sredstva, sredstva koje smo već potpisali, neke ugovore sa ministarstvima treba sad rasporediti korisnicima, dakle, omogućit ćemo realizaciju novih projekata. Kojih u budžetu konkretno, evo, u rebalansu. Dakle, što se tiče rebalansa, izdvojit ćemo novac za trg pirotskih ratnika od 36 miliona dinara, to je, da kažem, poslednja deonica trga koji nije rekonstruisan. Ja obično kažem zbog ljudi, to je između banke Inteze i do tamo euforije u tom potezu. Pored toga, izdvojit ćemo 24 miliona dinara za sanaciju klizišta prema Toplom dolu, za to smo radili projektnu dokumentaciju. Za rekonstrukciju nekih ulica kao što je ulica Meša Selimovića, vađenje cisterne i uređenje parkinga u ulici Knjaza Miloša, odnosno kod Solitera postoje još ukupane cisterne u kojima ima i gorivo, to je ekološki dosta problematično i pokušat ćemo da izvadimo te cisterne i da posle toga uredimo taj parking prostor, uređenje ulice u selu Gnjilan nekoliko, uređenje parkinga kod Kalea, dakle nastavak uređenja kompleksa Kale i uređenje tvrđave koje radimo zajedno sa ministarstvom, ponovo ćemo raspisati javnu nabavku i uređenje samog tog prostora, tamo ćemo verovatno instalirati i punjač za elektromobile. Pored toga, da vas podsjetim da nam je u planu uređenje parking prostora iza okruga, dodat ćemo još novac za redovno održavanje ulica. Pored toga, da vas podsjetim da je u toku uređenje dvorišta Senjaka, očekuje nas uređenje ulice Predraga Boškovića, to je preko puta osnovne škole Vuk Karadžić, uređenje muzeja, druga faza, dakle da dovršimo uređenje muzeja i naravno ono što je možda najveća investicija jeste javna nabavka za izgradnju otvorenog plivačkog kompleksa. U ovom budžetu ima 120 miliona dinara, a u budžetu za 2022. i 2023. će po okončanju javne nabavke biti obezbeđen novac, obezbeđen budžet za realizaciju kompletnog tog projekta.